plastičnog otpada bude manje. I to je jedna od ključnih poruka sa edukativnog kampa u Ulcinju koji su organizovale nevladine udruženja koja se bore za očuvanje životne sredine. Evropska unija je izglasala direktivu koja zabranjuje upotrebu jednokratnih plastičnih proizvoda koja bi trebalo da stupi na snagu zemljama članicama do kraja 2021. godine. Nevladini aktivisti saglasni su da bi i naša zemlja trebalo da slijedi taj primjer. Stručnjaci procjenjuju da plastika čini oko 50% otpada koji završi u moru. Naša zemlja nije izuzetak. Ta jednokratna plastika koja se koristi, ona zapravo stvara najveći problem, zato što je njen vijek trajanja, odnosno korišćenja, nekih 15-20 minuta, a zapravo tom otpadu treba jako, jako puno da se u prirodi razgradi, ako se uopšte razgradi. Možemo smatrati prosto da je taj otpad, trajno ostaje u prirodi, a tu prije svega govorimo o plastičnim kesama, čašama, flašama, opušcima od cigareta. Biljni i životinski svijet mora izumire zbog plastike. Pored štete koju plastični otpad nanosi morskim organizmima, ugrožava i zdravlje ljudi. Ta mikroplastika, dakle, kada završi u morima, ona uglavnom bude konzumirana od strane organizama koji se hrane kroz filtracioni način ishrane. Samim tim, dakle, kroz lance ishrane dolazi i do organizama koje mi koristimo u ishrani, školjke, ribe, različiti morski plodovi. Plastični otpad pričinjava veliku štetu ekonomiji i privredi jedne zemlje jer uništava njene turističke potencijale. Zato je potrebno da svaki pojedinac shvati koliko je važno smanjiti upotrebu plastike. Polazi se od ličnih navika. Koristite cegere, čaše od prirodnih materijala, također nemojte kupiti flaširanu vodu, već uzmite vodu sa česme. U borbi sa plastičnim otpadom naša zemlja trebalo bi da slijedi primjer zemalja Evropske unije, poručuju aktivisti nevladinog sektora. Na nivou Evropske unije izglasana je ta direktiva koja zabranjuje upotrebu jednokratnih proizvoda od plastike i očekuje se da će stupiti na snagu u zemljama članicama Evropske unije 2021. godine. Crna Gora kao zemlja koja teži evropskim integracijama svakako je u obavezi da sve te evropske direktive transponuje, prenese u naše domaće zakonodavstvo. Nevladini aktivisti trenutno realizuju projekat koji će pomoći u rješavanju divljih deponija u Ulcinju i okolini Drimskog sliva. Anđelo Šestović, Prva televizija. Dječji maraton.